Pa dobro, ovim izvještajem smo dobili ponovo neke ocjene koje često izražavaju da ne polažemo ispite, ali nam se daje ponovo i šansa. Ovo glavno svjedočanstvo da smo završili razred ne dobijamo i to je sudbina i regiona. Pa sada se ti izvještaji, razumije se, tumače i na domaćem terenu uvijek je bitka za interpretacije. Pa bez sumnje uzroci ovog zastoja koji moramo priznati jesu unutrašnji i spoljni. Unutrašnji da ne osvajamo te standarde, ne napredujemo. Mi u Crnoj Gori ovdje imamo stalno istu ocjenu, a to je poglavlje 23 24, što znači kriminal i korupcija, i to se otvoreno kaže i još se također otvoreno kaže, sad ovog puta ne ambivalentno, nego vrlo direktno, da nećemo zatvoriti nijedno poglavlje ukoliko ne napredujemo na tom planu kriminala i korupcije u smislu eliminisanja. I to su ocjene i poruke ovako vrlo jasne i objektivno stoji da nismo odmakli. To je jedna strana priče, a druga tačno da i spoljni faktor nam nije naklonjen. Hoću reći, pa i Evropa ima svoju, rekao bih čak, dramu. Kako da se definiše kao jedan relevantan međunarodni subjekat. Ona to nije u ovom trenutku. Ona jest po nas na Balkanu, ali evo u ovim dramama koje se dešavaju u Ukrajini, Palestini, Evropa je dosta blijeda. Tako da, evo, ako bi trebili te metafore koje su uvijek zavodljive i riskantne, Zapadni Balkan liči na jedan voz, nazovimo ga ovako Balkan Ekspres, koji je često u kvaru, koji se zaustavlja, a i stanica gdje smo se uputili, briselska, je u nekim popravkama, rekao bih. Razumije se, postoji i druga metafora koja se više koristi, princip regate, a to je da pojedinačno zemlje ulaze zaslužno, zavisno od stepena usvojenih standarda. Pa Crna Gora pretenduje i ne bez razloga da je ona ta sljedeća. Ali to nije stvar izjava i propagandi i hrabrenja i samohrabrenja ovdje, nego treba nešto da uradimo. Tačno da smo odmakli najviše po tim poglavljima i tako dalje, ali itekako je puno još posla, jer smo mi u suštini negdje zaglavljeni od 2017. smatra se. Tako da imamo lijep, po znacima navoda, lijep kontinuitet vlade DPS-a, pa onda ove 42. nakon promjena, pa i 43. Dakle, da je sve zaustavljeno. Region, bar na tom spoljnopolitičkom planu, čini sve da pripada zemljama značajnim, da usvaja politiku, ponekad i nekritički, rekao bih. Tako da tu ne bi mogli da kažemo da izražavamo neki individualizam, nedisciplinu, nego prihvatamo te linije. Dakle, prije svega Evropske unije kao pravac koji je najbolji, ja ga lično skromno vrlo zastupam, i ulazak u NATO i tako dalje. Tako da na tom spoljnopolitičkom planu čini mi se region se ponaša negdje u okviru pravila. Pa ne, problem je vjerovatno i da smo mi postali jedan neprijatan dosije pa i za Evropsku uniju. Kroz sve ovo što se dešavalo, prethodno ratovi, sada ove krize koje se nastavljaju na ovaj ili onaj način, dovodi do toga da ne žele negdje, sigurno ne žele u ovom trenutku. Posebno što Evropska unija ne zna tačno kako dalje, jer ima jedan fenomen da je Evropska unija što je veća, ona je slabija. Zašto? Dakle, što je veća sa većim brojem članica, ona je slabija u funkcionisanju. Sada sa novim članicama, sa Balkana, ima i predrasuda. Tako da vrlo nam je nepovoljan trenutak s te tačke gledišta. Povoljan bi mogao biti ovaj geopolitički sada, nažalost, zbog rata u Ukrajini. I tu Evropska unija pokazuje neke poteze koji onako djeluju ne baš ubjedljivo. Konkretno, Ukrajina je postala kandidat, Moldavija, sada i Gruzija se planira. Gruzija, sad ne znamo ni gdje su granice Evropske unije trenutno kroz sve te poteze, a i jedan paradoks, moram ga reći, da takozvani predpristupni pregovori su bili potrebni i za Makedoniju i za Crnu Goru da bi ušli u pregovore.
Ukrajina recimo nije imala te pristupne pregovore. Je li to Njoj je fair? rat donio, završio tu fazu, što je ovako jedna ironija vrlo neprijatna. Pa nije fair. Ipak se ovamo trudimo i tako dalje. Evo, neke zemlje su i korigovale i naziv svoje zemlje, hoću reći, dopunili ga, što nije baš mala stvar, sve u želji da se stigne do približavanja. Tako da u nekom smislu, ako stvarno se stvari odvijaju, i nije fair, smatram, negdje, a u svakom slučaju ono što bi trebalo bude elementarno fair, da nam kažu bar istinu kako stoje stvari. Ne da mi odustanemo. Turska, imam utisak da je odustala, Turska je opet druga priča, jer je snažnija zemlja. Pa ja i dalje ne vjerujem u tu teoriju, raznih ima hipoteza. Jedna je da postoji dupli blef. Što znači? To znači da Europska unija hrabri Zapadni Balkan nema namjeru da ga primi, odnosno zemlje, a da elite političke na Zapadnom Balkanu imaju svoj blef, a to je da obećavaju reforme, ali nemaju namjer uopšte da ih prave. Ali ja ne prihvatam tu pesimističku viziju. Što bi bilo fair i da li je očekivati? Pa mislim da bi se moglo očekivati. Ja mislim da nakon rata u Ukrajini će doći do nekih redefinicija, pa i na međunarodnom planu u širem smislu. I nešto što je bilo započeto prije nekoliko godina, gdje je protagonista bio Macron, pa i Njemačka. I Evropska zajednica jeste jedna tvorevina koja je često bila u krizama, ali koja je nalazila snagu da se reformiše, da nalazi racionalna rješenja. Ja i dalje želim da vjerujem u racionalnost Evrope. Tako da, čini mi se kada prođe ovaj kritični moment, ne znamo koliko će trajati, da će doći do nekih ozbiljnih redefinisanja i opšte uloga Evrope. Pa ja mislim da građani pokazuju veliko strpljenje, kako čekajući da domaći akteri naprave reforme, unapride taj život, učine ga evropskim u standardima. Tako i čekajući ovaj datum i to vjenčanje. Mi smo, ako još jednu metaforu pokušam, mi smo u stanju vjeridbe bez datuma vjenčanja sa Evropskom unijom. I građani iskazuju zaista izvanredno strpljenje. Imaju razloga da usmjere kritičku oštricu i da podignu glas prema domaćim akterima zašto se ne postižu ti rezultati. Ali neđe će postati i legitimno da pitaju Evropsku uniju stvarno. Možete li malo određenije da nam kažete? Nemamo dileme da nam je pravac evropski, ali život se nastavlja sa iskušenjima. Znamo dobro da postoje i druge sile koje imaju određene pretenzije uticaja na ovaj ili onaj način. Tako da ne postoje takozvani vakumi geopolitički. Praznine se brzo ispune. Dakle, ko su ti drugi? Pa znamo da je Kina vrlo prisutna, ofanzivna na međunarodnom planu, da je ruski uticaj latentan, gledamo kroz istoriju, pa i u ovom trenutku, da Turska kao jedna velika zemlja sa njenim mostovima prema ovom prostoru koji ima u kulturnom smislu. Ja ne bih išao radikalno kao što to čini predsjednik Hrvatske, sav respekt, koji negira čak legitimitet mnogima u Europskoj uniji, ali nemoguće je ne vidjeti da ima isto birokratskih inercija i sa strane međunarodnih organizacija. Ne bih opet išao daleko pa da proglasio njihove dolaske i konferencije kao neki oblik diplomatskog turizma. Ne bih ni tako kvalifikovao. Ali nerijetko se dešavaju djelovanja koje nakon toga nemamo kao rezultat. A povodom OEBS-a otvara se jedna druga tema, vrlo ozbiljna, jer nije predmet našeg razgovora, to je da je OEBS organizacija za
bezbjednost, za sigurnost Evrope. Mi imamo rat u Evropi, dakle u Ukrajini, i OEBS je potpuno marginalan. Dakle, ne ostvaruje svoju funkciju, uvažavajući jako taj posao i njihovo djelovanje, pa i ove konferencije koje se drže po regionu. Je to onaj OEBS koji mi smo smatrali da je jedna organizacija sa mnogo više autoriteta i sposobnosti djelovanja. Tako da u ovim svim redefinicijama uloga na međunarodnom planu vjerovatno će i OEBS sagledati svoju ulogu, pa i na planu djelovanja ovdje na Balkanu, gdje mi u dobroj želji da se integrišemo smo stalno u atmosferi, neću reći da smo impresionirani, ali dobrodošlice, sve mislimo jedan stepen bliže Europskoj uniji, našoj integraciji međunarodnoj, posto toga ništa. Pa onda se javljaju i ove sumnje, čekajte, ajde vidimo koji je efekt svega toga. Očekujem jednu jasniju politiku, ne bi dobro bilo. A i mi smo kroz probleme koje stvaramo i inferiorne formate koje imamo, pa i među elitom, doprinijeli vjerovatno da to gledaju kao jedan region koji treba držati pod nekom kontrolom. Da ne ratuju i tako dalje. Umorni su od tog malo dosijeja, neprijatnih vijesti. I to je najgore što nam se moglo desiti. Da je region, u stvari bivša Jugoslavija, bilo je, boga mi, drugačije u smislu digniteta zemlje. Ovo je sad jedan proces koji je istorijski legitiman. Jesmo male države i ne možemo igrati na velike karte, ali malo više dostojanstva, malo više ozbiljnosti, malo glas koji je kompetentan. U regionu Crna Gora vodi, makar ovako zvanično i verbalno, jednu politiku dobro susjedstva i gledano mi nemamo neke baš izoštrene probleme u odnosima. Ako pomenemo neke granične prema Kosovu, imamo, razumije se, sa Hrvatskom određene nesporazume, to je ta Prevlaka. Ne bi trebalo da je naš problem velik odnos prema regionu, gdje treba voditi jednu politiku saradnje, ali i dostojanstva, recipročnosti u uvažavanju, reagovanja ako je nešto neadekvatno, to ponekad se desi. Na bazi iskustva ove dvije prethodne vlade, koje su označile jedan period post-DPS-a, imamo iskustva pozitivna i negativna. Mislim da ima više negativnih. Mislim da se sada radi o jednom popravnom ispitu koji treba položiti, znači ne samo ovaj briselski, nego i ovdje za nas. Ja lično ne bih dao nikome blanko ček, ali jesam i za to da se da šansa. I ne samo što bi bilo politički korektno, 100 dana i možda malo više, vidjeti koji su kapaciteti te vlade, te parlamentarne većine, te političke koalicije. Iskušenja će biti. Ja mislim da su svi na ispitu, pa i DF. Lično mislim, pošto su izabrani i oni od građana, naroda, ili kako se to populistički kaže, da kao što se daje šansa ovim drugima, kojima isto bi mogli da pronađemo, da ne poznajemo baš neke prethodno afirmisane biografije i tako dalje, a treba im dati šansu. Ja mislim da je posebno što je on i uslov da bi se konstituisala vlast. Dakle, ne smatram da sama činjenica učešća DF-a je nešto što nas vodi nazad, da vidimo te bilanse, da vidimo ko će biti u stalom ozbiljniji, da li će biti to ova ili ona stranka ili DF. Tako da mislim da i njima treba dati šansu.